Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću se dotaći jedne teme, to me ovako znate pitati i to je zapravo poprilično bitna tema zato što se tiče nas, znate da samo na sebe možemo utjecati. Tema je zašto nas privuku partneri o kojima treba brinuti. To je jako česta problematika, možda ne izravno vaša, ali ljudi koje znate, nerijetko se uistinu događa da mi imamo odnose koji su zapravo u disbalansu jer partner brine o drugom partneru i na taj način se stvara ovisnički, suovisnički odnos, jeli, bit će edukacija, tako da svakako čitajte opis videa, svakako vam hvala što ste tu, što me pratite, odslušajte reklame do kraja, da pa će iskomentirajte, hvala vam svima što ste tu i što me nadahnjujete za dalji rad, velika ste mi motivacija i za to vam veliko, veliko hvala. Znači, zašto nas privuku partneri o kojima treba brinuti, jel? Zašto nas privuku de facto potrebiti? Znači, to je neka sklonost da nas nekako ispuni ideja da mi možemo partnera spašavati, spasiti. I već tu mi nekako smo na skliskom terenu, jer vi mi sad možete reći, ok, ali šta kada nekome treba pomoć? Naravno da trebamo pomoći, znači humano je pomoći osobi, međutim tu je jako bitan aspekt vrijeme trajanja, znači radi li se tu o pomoći koja je akutna ili je to u biti pozicija koja je kronična i ne mijenja se. Šta time hoću reći? Ja to jako često govorim, jeli, i u poslu i privatno i svakako, svi mi, znači život je vrlo dinamična, život je vrlo dinamičan i svima nama se dogodi da dođemo u neke probleme i da nam stvarno treba pomoći, treba nečija pomoć i to je sasvim u redu. I to su pozicije u kojima se mi oslonimo na pomoć bližnjih i prijatelja koji nam rado priskoče u tu pomoć. Međutim, kada osoba konstantno treba pomoć, i kada osoba računa s tim da ćemo mi uvijek, jel, biti tu za njih, i kada osoba pritom ništa ne čini, a da bi promijenila, jel, tu neku svoju potrebitu poziciju, a objektivno može nešto učiniti, mi onda tu govorimo, jel, o fantastičnim, jel, ulogama žrtve i zapravo osoba to nekako radi proračunato i s predumišljajem i onda je problem, jel, ako nas privlače ljudi koje na taj način spašavamo i onda ih ne možemo napustiti i ostaviti jer eto oni nas trebaju. Nerijetko se također događa, znači ova uloga spasitelja, nerijetko se događa da mi imamo želju prevenirati, odnosno na neki način upravo to, prevenirati, spriječiti nedaće druge osobe i na taj način učiniti im život lakšim. Međutim, tu se sad otvara ono istinsko i moralno i filozofsko pitanje, je li to pomoć? Jer ako ste primijetili, ja volim reći, teška vremena stvaraju kvalitetne ljude i određene nedaće su nama potrebne, a kako bismo mi kao osobe rasli. Znači, mi ne možemo niti smijemo držati nama drage ljude de facto pod staklenim zvonom, jel? A kako oni ne bi doživjeli nedaće u svom životu. Jer tu se onda otvara pitanje, pomažemo li mi time ili im zapravo činimo ono što se u narodu kaže medvjeđu uslugu zato što spriječavamo njihov rast. Tako da tu je zapravo jedna poprilično sebična pozadina, jel, koja lako prođe ispod radara. Jel. Zašto nas privlače ljudi kojima je potrebna pomoć, ljudi koje treba spašavati?
Postoje različiti motivi i zato želim proći kroz njih, jer onog trenutka kad mi prepoznamo te motive u sebi, mi zapravo rješavamo tu problematiku u nama samima. Znači, nerijetko ljudi koji imaju potrebu spašavati druge zapravo imaju duboko usađenu i želju i potrebu spašavati i brinuti o sebi. Znači, to su ljudi kojima drugi ne priskaču u pomoć, a oni za tim žude. Oni žude, jel, bit na neki način pomognuti i njegovani, međutim, kako ne dobivaju to iz nekog razloga, oni vide refleksiju svojih potreba u drugim ljudima i onda oni zapravo preuzmu tu ulogu i pribjegavaju pomoći, jel, tih drugih ljudi. Ovo je jako, jako često, ovo je jako često kod visoko empatičnih ljudi, zato što oni jednostavno čitaju druge između redova i prepoznaju potrebe drugih. I nema u tome ništa loše, međutim, problematično je kada to krene biti nauštrb vlastitih potreba. Jel? Isto tako, osobe koje su u odrastanju imale nekoga koga su htjele spasiti, međutim to nisu mogle. One, ako ta problematika nije riješena u sebi na emotivnoj razini, ljudi prenašaju, jel, tu potrebu u dalje odnose. Znači, spašavanjem, jel, novih ljudi u svom životu zapravo osoba sebi stvara iluziju spašavanja osobe iz prošlosti koju nije mogla spasiti iz nekog razloga. Problem ove pozicije u tome što neminovno vodi u razočarenje, zato što se ne radi o osobi koju želimo spasiti, i rješenje tu je suočiti se sa situacijom kakva je bila i prihvatiti da je ona bila u prošlosti i da čak moguće i vjerojatno nije bila naša odgovornost, i jednostavno otpustiti to. U prošlosti je. Prošlost trebamo ostaviti u prošlosti kako bismo mogli živjeti sadašnjost. Također, jedan od motiva može biti ta želja rehabilitirati drugu osobu. Problem rehabilitacije, pričali smo o rehabilitaciji narcisa, međutim, općenito problem rehabilitacije druge osobe je u tome što mi tu dolazi i do problematike granica. Mi, ako idemo rehabilitirati drugu osobu, mi sebe stavljamo na višu razinu moći i time odnos biva asimetričan. Da ne idem preduboko u tu temu, jer problematika je kompleksna. Znači, rehabilitirati nas mogu osobe koje zapravo to rade, ne naši intimni partneri. Naši intimni partneri nama mogu pomoći na tom putu, mogu nam biti podrška, međutim, taj, tako rekoć, teži ili stručni dio posla treba ostaviti upravo to struci, a kako ne bi došlo do suvišnog miješanja, jel, granica i razina moći, što prije ili kasnije vodi do disbalansa u samom odnosu. Problem ove želje rehabilitirati druge je jednim dijelom i u tome što osoba time što će rehabilitirati osobu na neki način će zadužiti tu osobu svojom ljubavlju, i osoba stvara sliku vlastite vrijednosti na temelju toga koliko, jel, ljubavi prima od partnera. Ovo je jako često, jel, u suovisničkim odnosima sa narcisoidnim partnerima, i tu je u biti problem u tome što
Naša vrijednost ne ovisi o tome koliko mi ljubavi primamo ili ne primamo od određene osobe, a ako je, znači, naša vrijednost kreće iz nas, a ne dolazi izvana, to je prva stvar. A druga stvar, sa narcisima, kao što s njima mi imamo podcjenjivanje i odbacivanje bez razloga, isto tako od njih ćemo dobivati ogromnu ljubav isto bez razloga. Sjetite se love bombing faza. Znači, sa narcisima, znači, njihovi izrazi kvazi emocija nikad nemaju veze zapravo sa nama ili sa odnosom ili sa bilo kim, nego su zapravo samo dio nekog njihovog oportunističkog izričaja. Sklonost partnerima koji trebaju našu brigu, može biti rezultat prebrzog odrastanja, svoje vrsne parentifikacije u djetinjstvu. Znači, to su one situacije kada je osoba najčešće, jel, najstarije dijete, i onda se kao djetetu toj osobi daju pretjerane i neprimjerene odgovornosti, znači, ono, ne znam, brini o braci ili seki i slično. I dijete zapravo nikad ne bude dijete i stvori percepciju svoje vrijednosti, zapravo svoju percepciju svoje vrijednosti izjednačava sa svojom ulogom osobe koja brine. I ovo je dosta manipulativno, znači, kada osoba brine o drugome, znači, osoba odabire partnera o kom će brinuti, na taj način stvori osobu, stvori tog partnera ovisnim o sebi. Ovo se događa u suovisničkim odnosima. Znači, partner postane ovisan o partneru i na taj način taj partner koji skrbi zapravo stiče imunitet od straha, od samoće. Znači, na taj način taj skrbnik osigurava da neće biti sam i tako rješava svoj strah od samoće, čineći partnera ovisnim. To je nešto što ljudi iz Cluster B-a jako često čine i to je jedna vrlo pouzdana metoda. Međutim, ti odnosi prije ili kasnije zbog strašnog disbalansa i moći i same prirode odnosa, oni propadnu prije ili kasnije ili postanu iznimno mučni. I još jedan od razloga, to je nešto što to jako često prođe ispod radara, nije uočljivo, međutim, ako mi biramo potrebite partnere, naša ranjivost, naše slabosti odu u drugi plan. Zato što mi bivamo, znači, taj partner koji skrbi, mi bivamo ta osoba koja na neki način može sve i time nitko ne vidi naše slabosti, zato što su svi fokusirani na sve ono što činimo. Tako da, to su, evo, neki razlozi zašto ljudi su skloni potrebitim partnerima, zašto ljudi preuzimaju tu ulogu spasitelja. Međutim, da se razumijemo, uloga spasitelja se čini plemenitom, međutim, ona je vrlo, vrlo naporna i osim što je teška spasitelju, zato što zbog očite neravnoteže i de facto od odsustva reciprociteta u odnosu, isto tako i uloga žrtve, ako je nametnuta, je zapravo vrlo nepravedna prema toj osobi. Znači, mi ne možemo, niti smijemo uskratiti ljude za iskustva koja moraju doživjeti. Ma kako smo svjesni da su ta iskustva bolna i ma kako mi želimo ljude poštedjeti toga, dugoročno gledano to je zapravo
pogubno za njihov razvoj. Tako da, ma kako vam je teško, recimo, ne znam, kad dijete učite plivat, ono se i baca i davi i svašta bude, i vi znate da to uopće nije ugodno, jel? Sjetite se kad ste učili plivat. Nije to uopće ugodno. Međutim, ta neugoda davljenja i progutanog mora i učenja disanja, jel? Ta neugoda je potrebna kako bismo postali dobri plivači. I bez toga mi zapravo ne postanemo plivači. I onda je pravo pitanje što vi želite ljudima koje volite. Evo, to je jedno pitanje s kojim bih završila ovaj video. Svakako čitajte u opisu videa o edukacijama za koje se možete pripremiti. Hvala vam svakako na vremenu, na ovom razgovoru. Dapače, iskomentirajte, postavite pitanja. Hvala vam svima što ste tu i hvala vam svima koji radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!